Bos ne oprašta krivična djela i teror nad građanima. Ali ne mogu tako. Ovaj put nije samo bos. Ovaj put sam djelovao kao advokat, pa onda ćemo, ni advokat ne oprašta. I nećemo im oprostiti. Taman kad su mislili da je to prošlo, kao nije više bitno, odradili su prikrivanjem informacija i šutnjom sve što su trebali, evo, malo vraćamo se u prošlost. A sadašnjost je prijava Federalne uprave policije protiv direktora Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine i drugih odgovornih lica, jer su prikrivali informacije bitne za javnost u vezi svega što se događalo sa koronavirusom, COVID mjerama, a što smo zvanično još u avgustu prošle godine zatražili, ne samo od njih, nego i Vijeća ministara, Agencije za lijekove, Vlade, Federacije, Federalnog ministarstva zdravstva i tako dalje. Ali evo, ovaj put idemo konkretno. Pošto imamo zvančan akt institucije ombudsmana Bosne i Hercegovine, praktično kršenje ljudskih prava ili prava na pristup informacijama od strane Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine, bavimo se njima. Posjećat ne trebam, znate šta su radili, kakve mjere su svi sprovodili, donosili, odlučivali o obaveznoj vakcinaciji, COVID mjerama, prijetili su da nećete moći otići na posao i slično, a sve je to bilo u režiji Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Njihovi stručnjaci, raznorazni, nakon toga krizni štabovi, oni malo viši i malo niži, su se iživljavali više od pola godine. Od avgusta, pa negdje tamo do januara, već su u februaru prestali ove godine, pogotovo kada je 24. odnosno tačno 23. februara ove godine Ustavni sud Bosne i Hercegovine prihvatio sve moje apelacije i utvrdio da su ono što su oni radili, krizni štabovi vlade, kršenje vladavina prava, demokratskog poretka i ozbiljno kršenje ljudskih prava. Ali da se vratimo malo u prošlost. Dakle, bez obzira što je prošlo još malo po godinu dana, nije nam bilo mrsko čekati, pa evo, ni uzvratiti na ono što su oni šutnju učinili. Inače, nije krivično djelo, kršenje prava, ugrožavanje zdravlja. Mi smo njima tada, to je ovdje, evo, akt, uputili svima. Biće svakako prikazano, pa da ja ne okrećem, ovako malo elegantnije koristit ćemo ovu tehnologiju onako kako je primjereno. 20 pitanja. Kada je krenulo, dakle, sa koronom, kada još nije bilo zvaničnih informacija, mi smo napravili 20, moglo je više. Ostali smo mi još 10 kasnije napisanih, ali pošto na ovo nisu odgovorili, to nismo ni slali, a je vrijeme samo svakako odgovorilo na brojna naša pitanja. A možemo još i tih 10 reaktualizovati, pa neki naredni put, bit će zanimljivo šta još možemo i danas tražiti od njih, jer i danas kažu, evo, iz Svjetske zdravstvene organizacije, odnosno svih onih koji se bave našim zdravljem, da još godinu dana su na snazi korona mjere, neki sad kažu do kraja avgusta ih neće biti, a onda posle toga očekujem ponovo. Razno razne baba vange, pa i onaj naš Vranić kaže, otapaju se polovi, južni i sjeverni, eto, nama kaže oni nekakvi stari virusa. Ja, predviđaju oni šta će biti, a kako neće predviđati? Kad imamo situaciju da, evo recimo, 38 miliona je Poljaka, imaju 30 miliona vakcina viška, 60% su vakcinisani, a trebaju da dobiju još 70 miliona vakcina, kuće s njima, kuće s tim vakcinama. Da ih uništite, valja to uplatiti još mnogo novca, lakše ubrizgati. I one preostale što, kako kažu, 60% je potpuno vakcinisanih. Ali evo, govorimo o stanju kako je danas, dakle, i danas je to aktualno, oni nisu stali, neće stati, imamo još, pa imam još tri objave koje smo napravili, još i nismo pustili, nekakve aktualne okolnosti nam ne dozvoljavaju da to prezentiramo, to nije toliko vremenski ograničeno rokom, pa evo, imat ćete priliku, pogledat ćete, već je to sve završeno, objavljeno, naslovljeno, i zvanično prezentirano, odnosno pripremljeno za prezentaciju medijima, ali ovo danas, posjećam. Mi smo tada tražili informacije o sastavima svih vakcina koje se daju našim građanima u svrhu imunizacije, da vidimo što je unutra. Kasnije smo saznali da
Pfizer traži da se za 70 godina otkrije šta je sastav vakcine. Ali nije problem za ove ili Zavoda za javno zdravstvo federacije. Mogu se reći ne znam. Ono što ne znaju, imate pravo reći da ne znate odgovoriti. Isto kao na sudu. Na sudu ne smijete da slažete. Ako slažete, to je krivično djelo. Onda vas krivično gone. Ali imate pravo reći ne sjećam se. Ne znam. I za ne znam se može odgovarati ako se utvrdi da se znalo. Ali u ovakvim okolnostima može se reći ne znamo kakav je sastav. Nisu odgovorili. Tražili smo dalje informaciju o sastavu svih vakcina, a na osnovu ovjerene izjave proizvođača kojom pred zakonom se garantuje da se u vakcinama nalazi samo ono što je navedeno u uputstvu, kao i kontraindikacije i sva neželjena dejstva navedenih vakcina. Vidjeli ste, nisu ni kontraindikacije nikada do dan danas prezentirali javnosti. Niko, ne samo u Bosni i Hercegovini, u cijelom svijetu, niko nije uzeo zvanične informacije, odnosno zvanično upustio proizvođača vakcina da prezentira šta su kontraindikacije. Čute, mi smo to prezentirali, pa ste vidjeli. Gotovo sve hronične bolesti su kontraindikacija. Trudnice, djeca, a sve su to oni reklamirali i trudnice, kako je to dobro da se vakcinišu pred zaštite svog djeteta. A onda se kasnije pokazalo, kada smo mi prezentirali, da to je kontraindikacija. Kontraindikacija je zabrana primjene lijeka. Vakcina se smatra po zakonu rizičnim lijekom. Dakle, zabrana primjene rizičnog lijeka. Zašto? Zato što može ugroziti zdravlje. Nuspojava može biti i smrt. Nismo dobili odgovore. Tražili smo kopije originalnih uputstava svih vakcina. E, to smo dobili. I tu se zafrkali. Pošto nisu htjeli da odgovaraju, kao evo vama, pa vi čitajte, a onda ono što smo pročitali, pa sjećate se da, recimo, Pfizer morate 10 puta lagano mučkati. Ako se protrese, morate baciti na ampulicu, ili naša slična. Kao god, neću o tome, pisali smo, govorili i prezentirali. Tražili smo odgovor da li u sastavu vakcina postoje materije koje su zakonom kategorisane kao opasne, kancerogene, teratogene, mutagene, korozijene i bilo koje druge kategorije. Ako postoje da navedu, ne znaju. Mogli su odgovoriti, ne znam, nisu odgovorili. Pitanje koliko dugo traje vakcinalni imunitet koje pružaju vakcine, te da li one pružaju i zašto raznih takozvanih divljih sojeva istog virusa. Govorili su iz početka, nema, primiš vakcinu i rahat si. A onda kasnije se možeš još razrahati uz drugu istreću, pa su još nudili četvrtu, pa su na kraju morali priznati da i vakcinisani se mogu zaraziti i prenijeti, pa su onda pričali da vakcinisani ne mogu oboliti od koronavirusa, ali će biti lakše bolesni, pa kad su vidjeli da isto oboljevaju, onda šute, ali opet pozive na vakcinaciju. Nismo dobili odgovorni zavod. Šesto, da li proizvođači garantiraju da su vakcine koje smo mi nabavili, koje su oni nabavili, sigurne, te da će zaštititi ljude od prenosa virusa SARS-CoV-2? Nisu odgovorili, evo znamo već, odgovor smo kroz vrijeme i dobili. 7. Da li se u vakcinama nalaze sekvence gena genetski modifikovanih organizama i ako se nalaze, da li su te vakcine uvezene u BiH u skladu sa odredbama zakona o genetski modificiranim organizmima službenih glasnih Bosne i Hercegovine 50/04? Nismo dobili odgovor. Šuti je danas. A opet pozivu na vakcinaciju. Pod 8. Informacija o naučnim dokazima i istraživanjima, da li su vakcine efikasne i sigurne za ljude. 9. Dokaz o obeštećenju građana Bosne i Hercegovine za naknadu štete u slučaju da dođe do oštećenja zdravlja eksperimentalnom vakcinom. 10. Naučne studije ili istraživanja na osnovu kojih se jasno može vidjeti da su vakcine sprečavaju transmisiju i širenje zaraze SARS-CoV-2 virusa. Nisu odgovorili, nisu znali, nisu htjeli, a danas znamo. Informacije ili naučne studije ili istraživanja na osnovu kojih ste donijeli odluku da je sigurno vakcinisati ljude u toku pandemije i epidemije, pogotovo što se prije iz medicine učilo i trebalo da se naučilo, da u toku pandemije i epidemije nema ovakvih vakcinisanja. A onda su jedan put smislili, pogotovo kada znamo da recimo objava Pfizera da je prva 3 mjeseca prometovao 25 milijardi dolara, da je dobar osnovan razlog zašto to trebaju pandemije vakcinisati. 100 milijardi dolara godišnje jedna firma može da zaradi. Zašto bi oni prestali vakcinisati? Zašto bi rekli da smo sigurni? 12. Informaciju zašto tokom epidemije koronavirusa uzrok smrti nije utvrđivan obdukcijom, kako to nalaže u slučaju epidemije odredbe, recimo Zakon o zdravstvenoj zaštiti u federaciji, Službe novine federacije BiH 75/13 ili Zakon o Republici Srpskoj. Da li su vakcine registrovane kod Agencije za lijekove i medicinska sredstva BiH, ako jesu pod kojim brojima, potvrdima koji su pravni subjekti nosioci registracije i prometovanja vakcinama?
nisu registrovane, nemaju odobrenje za promet. To je potvrdila Agencija za lijekove i medicinska sredstva. 14. Koje serije vakcina po vrstama su doprinjene u BiH, kolika je iskorištenost uvezenih vrsta po serijama i vrstama, te koliki je trenutni lager, gdje se nalazi, kakvi su uslovi skladištenja, te da li se vodi evidencija o načinu distribucije vakcina, te da li se vrši kontrola kvalitete od momenta nabavke do momenta izdavanja ili davanja. Ništa, odgovora nema. Koji je nivo antitijela minimum da bi se smatralo da je postignuta zaštita, da se prati i da li se prati nivo antitijela prije davanja vakcine, prije druge i treće vakcine, ili samo onako daju po tržnim centrima. 16. Kako građani mogu da provjere svoju prijavu nuspojave u sistemu za nuspojave, jer to sad samo radi poručni ljekar, ima taj sistem, jesu radili, ima li evidencija, ima li gdje da je neko prijavio nuspojave? Nema informacije, nema odgovora. Zašto pacijenti sami biraju vakcinu? I zašto se ne dobije uputice od ljekara? Zašto se to kaže, izaberi koju hoćeš? Gdje tu ima, izaberi lijek? Kad se zna da jedno je ovako, a drugi je onako djeluju. To su oni sami. U uputama su napisali da nije dozvoljeno, odnosno da je kontraindikacija miješanja vakcina. A oni su govorili, uzmajte kako hoćete. Ne veze što je prva onakva, može druga ili treća kako god hoćete. 18. Koji je trenutni nivo prokuženosti, razdvojeno preboljeli i nevakcinisani? Preboljeli, vakcinisani, samo vakcinisani, koliki je broj zaraženih i hospitaliziranih vakcinisanih građana? Da znamo, u svakom trenutku nema toga. Samo ono, čujete one, i čuli smo one brojke kroz medije, toliko danas umrli, toliko ovakvi bolesni, ali ništa ove kategorije. Koliko je vakcinisanih koji su završili u bolnicama? Koliko je vakcinisanih koji su obolili od koronavirusa? Te informacije nisu nam dali. 19. Pitanje. Dokumentaciju izolacije SARS-CoV-2 virusa s ono svim kohonim postulatima, s detaljnim informacijama o tom procesu. I ovo zadnje pitanje, 20. Imaju naučnu studiju ili istraživanja kojom je utvrđeno ili utvrđena uzročno-posljedična veza između izoliranog SARS-CoV-2 virusa i bolesti COVID-19. I ovo mi nismo dobili. I šta smo radili? Uputili dopis ombudsmenima. Ombudsmeni donijeli preporuku, obavezali Zavod za javno zdravstvo da nam odgovori, piše da odmah po prijemu izdate preporuke uspostavi saradnju sa institucijom ombudsmena na način propisan zakon o ombudsmenu za ljudska prava BiH i dostavi traženje izjašnjenje. Da u roku od 20 dana od dana prijema preporuka obavijesti ombudsmena o načinu realizacije, dakle onoga što su mi tražili da nam se odgovori na 20 pitanja. I nakon što su ombudsmeni slali i Ministarstvo zdravstva, koje je također zaprimilo akt, ombudsmeni nam dostavljaju svoj akt, gdje piše, citiram, Federalno ministarstvo zdravstva zaprimilo je urgenciju povodom preporuka ombudsmena po žalbi Mirisa Janovića, pa onda broj i sve ostalo, a onda citiram ponovo, te skrećemo pažnju na obavezu saradnje sa navedenom institucijom i poštivanja propisanih rokova. Potrebno je da žurno odgovorite instituciji ombudsmena na podneseni zahtjev već sa izdatim preporukama, a kopiju dostavite ovom ministarstvu. Završen citat, ništa nismo dobili. Onda odgovaraju ombudsmeni, evo dalje, dakle, u ovom aktu, citiram ponovo, do danas institucija ombudsmena nema nikakvih informacija na osnovu kojih bi se moglo utvrditi da li su preduzete konkretne radnje na realizaciji predmetne preporuke. Dalje citat. Izdavanjem preporuke urgencije višem organu povodom preporuke ombudsmena iscrpljene su sve mogućnosti koje ombudsmen Bosne i Hercegovine imao postupanju po pojedinačnim žalbama građana, a izdata preporuka se smatra neispoštovanom. Završen citat. Eto je to. Dakle, imamo jasnu situaciju, Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine, kreator, dakle, svega onoga što je bilo atak u COVID teroru prema građanima, oduzimanje ljudskih prava, što je i Ustavni sud Bosne i Hercegovine po mojim apelacijama ocijenio kao, još jednom ću reći, kršenje vladavine prava, demokratskog poretka i ozbiljno kršenje ljudskih prava i član 8 Evropske konvencije o ljudskim pravima i član 2 Ustava Bosne i Hercegovine. Na sva ova pitanja koja su od javnog interesa, odšutili su. E, zbog toga, zbog njihove šutnje pred nama, pred vama, uputio sam dopis zahtjev Federalnoj upravi policije da oni provedu istragu o razlozima zašto su šutili, zašto su moguće ugrožavali zdravlje građana jer nismo dobili adekvatne informacije, neko se vakcinisao, a nije smio ili slično, a to su morali odgovoriti pogotovo u odnosu na upute proizvođača. Evo, sada će morati da govore pred istražiteljima Federalne uprave policije. Pa, sretno im bilo. A mi ćemo i dalje istraživati i proganjati i nećemo stati dok svi oni koji su kršili
ljudska prava, brutalno, iživljavali se nad građanima, ugrožavali nam zdravlje živote, ne budu procesuirani i adekvatno kaže neka opomena da to više niko ne usudi se uraditi.